borba u srednjoj kategoriji, Aleksandar Nikolić, prvi nastup za Vojvodinu Lupus. Prva runda borba u srednjoj kategoriji do 75 kg. U crvenoj opremi Nikolić. Andrić Miloš je nešto višlji rastom od tog protivnika Nikolića, međutim oba takmičara su u fazi ispitivanja u ovoj prvoj rundi. Sudija u ringu je Dragano Pančeva. Druga runda borbe u srednjoj kategoriji između Nikolića i Aleksandra Paunovića. Prema kompjuterskom bodovanju Paunović je dobio prvu rundu. 5-1. Ovo je dosta mirna borba, s obzirom da nema reakcije ni publike ni sudije. Evo sad sudija Draganov. Yeah.
intervencija sudije Jovanova. Direkt sudija je dala primona na broji i verovato i kraj borbe. Evo, kao što se vidi, trener ide u ugao i kraj borbe.